Arapi nisu poznavali računja, pa su računali mjesece po kretanju mjeseca i njegovim mjenama. Islam je odobrio takvu metodu zbog njene jednostavnosti i pristupaš svima. Kao što kaže Allah, on je sunce izvorom svjetlosti učinio, a mjesec sjajnim i položajem mu odredio da biste znali broj godina i računjanje. Takav način proračuna se primjenjuje u proračunu vremena islamskih farzova, poput posta, zakata, hađa, tako se proračunavaju bajram. Ti mjeseci također se koriste u računjanju pričeka, puštenih žena od tri mjeseca, kao i u slučaju smrti muža gdje priček traje četiri mjeseca i deset dana. Isto tako kod iskupa poput posta dva uzastopna mjeseca, također i godina koja prođe za imetak na koji se mora dati zekat, sve se to računa lunarni mjesec. Kaže Allah, pitaju te o mlađacima, reci, oni su ljudima oznake o vremenu i za hač. Kaže im te imi rahimahullahu ta'ala, ono što je došlo u našem šerijatu je najpotpunija stvar, jer je odredio mjesece po prirodnoj stvari koja je jasna i vidljiva Svima, koju svi vide sa svojim očima. Kaže Allah poslanik sallallahu "Kada vidite mlađa postite, a kada ga opet vidite, prestanite sa postom. A ako ga ne mognete vidjeti, brojite mjesec 30 dana." To se tiče godišnjeg kalendara i takvima. Nije postajeo zajednički kalendar koji je ujedinjavao Arape prije islama, kao što je to bilo kod drugih naroda. Vrijeme su mjerili po znamenitim i poznatim dešavanjima među njima, poput događaja Sona, zatim poslanstva poslanika sallallahu alejhi ve a za vrijeme vladara vjer nika Omera radi Allahu anhu priznate je kalendar sa nuvonarnim mjesecima koji su bili poznati kod Arapa u sto da početak bude od godine u kojoj je Allahov poslani sallallahu alaihi wa sallam učinio hijđru iz Mekije u Medinu jer hijđra predstavlja početak ponosa i snage islam. To je bila ispravna odluka. Od Ceha ibn Sa'ada radi Allahu anhu se prenosi da je rekao nisu počeli brojati od početka poslanstva poslanika sallallahu alaihi wa sallam niti od njegove smrti. Borajali su od onda kada je došao u Medinu. Mišljenja su se usagl oglasila da početak godine bude od mjeseca Muharrema, nakon što ljudi završe sa hađom i odmore se od umora puta nakon njega. 17. godine po hijđri je uveden hijđarski kalendar. Primjena hijđarskog kalendara je rad po šerijat i ponos na svoj identitet kao i samostalnost i neovisnost od drugih.